U ukrajinskoj prestonici Kijevu, kao i u Kijevskoj oblasti, Čerkaskoj oblasti i Kirovogradskoj oblasti objavljena je vazdušna uzbuna zbog opasnosti od ruskih dronova, saopštile su ukrajinske vlasti. Kijevska oblasna vojna uprava je također obavestila da protivvazdušna odbrana dejstvuje prema neprijateljskim bespilotnim letelicama, apelujući na stanovništvo da poštuje bezbednosna pravila i ostane u skloništima. Prenosi Ukrinform, ranije je vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine upozorilo da je ruska vojska lansirala jurišne dronove iz južnog i severnog pravca. Istovremeno, ruske snage pouništile su tokom noći 11 dronova oružanih snaga Ukrajine u Belgorodskoj oblasti i iznad Crnog mora, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. 8 bespilotnih letelica je uništeno iznad teritorije Belgorodske oblasti i 3 iznad Crnog mora. Precizirano je u saopštenju. Prenose RIA Novosti, za sada nema izveštaja o materijalnoj šteti ili žrtvama u ovim napadima.